Važan datum u političkom, kulturnom i istorijskom kalendaru Srbije je 15. februar, koji se od 2002. godine slavi kao Dan državnosti u cilju sećanja na početak prvog srpskog ustanka i usvajanja prvog ustava tadašnje Kneževine Srbije. Istoričari objašnjavaju da praznovanje Sretenja treba da podsjeti na ceo period od februara 1804. do februara 1835. koji svetska nauka priznaje kao srpsku revoluciju. Sretenjski ustav u Srbiji još uvek autonomnoj kneževini u okviru Osmanske imperije promoviše srpski kao službeni jezik, deklariše neprikosnovenost ličnosti, pravo na zakonito suđenje, slobodu kretanja i nastanjivanja, nepovredivost stana, pravo na izbor zanimanja, zabranjuje kuluk i proglašava slobodu raspolaganja zemlje. Sretenjski ustav je slobodoumnošću šokirao Tursku, Austrijsku i Rusku imperiju, koje su jednoglasno zahtevale da ovaj akt hitno bude ukinut. Iako kratkog veka, ovaj ustav je ostao simbol srpskog prkosa i slobodarstva, zahvaljujući kome smo dobili državu. Evo nas ovde na spomeniku Hajduk Veljka, koji je upravo i sam simbol svih onih ljudi koji su dali svoj doprinos u formiranju naše države. Na spomenik Hajduk Veljku vence su u ime grada položili pomoćnici gradonačelnika Elena Petrović, Saša Ivanović i Sunčica Lalić, predstavnici delegacije Komande za razvoj Timočke brigade garnizona Zaječar, delegacije Subnora, potomaka ratnika od 1912. do 1920. ratnih vojnih invalida, organizacije rezervnih vojnih starešina i udruženje vojnih penzionera.